Do datuma početka radova, izuzev potpisivanja ugovora sa izvođačima, završit će se projektno-tehnička dokumentacija, a prema procenama vrednost projekta iznosit će oko 30 miliona evra. Znači da ćemo nakon izgradnje obilaznice oko Užica, konačno, a o tome se priča decenijama, je li tako, unazad, uspjeti da izmestimo teretni saobraćaj iz centra grada, da ćemo sa tom obilaznicom svakako ubrzati i sam tok saobraćaja u gradu i da ćemo smanjiti aerozagađenje. Posebno se ističe značaj buduće obilaznice po bezbednost učesnika u gradskom saobraćaju. Pre svega mislim na pešake i na đake, odnosno na decu, jer upravo pored tih škola sada prolazi magistralni put, kao što je to slučaj sa prvom osnovnom školom. Projekat će između ostalog podrazumevati i izgradnju novog mosta preko Đetinje, kao i novi put prema Bajinoj Bašti. Sva ta okolina Podrinja biće povezana i to će značiti naravno i za saobraćaj i za sve ostale delatnosti koje su važnije u tom području. Gradonačelnica dodaje da će obilaznica imati značaj i za ruralna područja koja će gravitirati prema njoj, a nosit će sa sobom izvestan turistički potencijal kada se u obzir uzme blizina aerodroma Ponikve.